gost Tuzle danas. U Bosni i Hercegovini trenutačno rješenje za ostvarivanje prava na penziju čeka preko 6600 građana, 4500 u Federaciji Bosni i Hercegovine i 2100 u Republici Srpskoj. Podaci su entitetskih zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje iz decembra prošle godine, a broj penzionera u Bosni i Hercegovini za 5 godina porastao je za više od 50.000. Također su podaci iz prošle godine. A o statusu i problemima sa kojima se susreću penzioneri u Tuzli i našem kantonu razgovaramo sa predsjednikom Upravnog odbora Saveza penzionera Tuzlanskog kantona, a to je gospodin Haso Halilović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo, kako žive penzioneri u našoj zemlji? Kakvi su to najčešći problemi osim niskih penzija sa kakvim se problemi još susrećete? Što se tiče života i rada penzionera, znamo da od ekonomske situacije zavisi kvalitet života. Mi moramo uvijek isticati da su penzije niske. Da su 42% prosječno isplaćena penzija u odnosu na prosječnu platu u Federaciji. To je ključni problem. Mi smo prije donošenja novog zakona o PIO, koji je stupio na snagu 1.3.2018. godine, tražili od vlade Federacije da se sve penzije povećaju za 10%, pa tek onda kad dođe do primjene zakona. Odnosno, naše je bilo uvijek stajalište da se treba startati bar sa prosjekom 55% u odnosu na prosječnu platu. Međutim, nije nam to udovoljeno i došlo je do usvajanja novog zakona i 62% penzionera je ušlo u penziju 326 maraka, jer tada je bila 326 maraka, a sad je 371 marku najniža penzija. U okviru toga ide sve lančano. Ako uzmemo da je prosječna penzija u Federaciji 417 maraka, sve nam to govori šta je status. E sad, kad te moramo da to podijelimo na realne troškove koje mora da podmiri svaki penzioner, prosječno naš penzioner plaća 113 maraka za lijekove, to je prosječno. To je negdje oko 31%. Režijski troškovi su negdje od 40 do 46% zavisno gdje se živi. Međutim, ima negdje gdje su i čak 100% režijski troškovi ne mogu da pokriju ako je u gradskoj sredini, ako je grijanje i sve ostalo skupiti troškovi. I negdje, znači, u prosjeku ispod 30% ostaje penzioneru da može da se prehrani, znači prehrana i odijevanje. Tako da je situacija izuzetno ozbiljna. Zato smo mi insistirali kod vlade i to smo pokrenuli još i u septembru mjesecu. Tražimo od vlade Federacije da prije prelaska na trezor fonda PIO da dođe do povećanja od 10% svih penzija, izuzev najvećih penzija. Međutim, još smo u pregovorima. Mi smo bili 11. novembra kod premijera i njegovih pomoćnika, gore resornih ministara, i nismo usaglasili, nije prihvaćen taj naš zahtjev, ali je ostalo otvoreno pitanje da nastavimo razgovor. Međutim, zbog svih tih političkih odnosa, zbog neformiranja i vlasti, ni zakonodavna posebno, nemamo vladu Federacije, došli smo u jednu izuzetno tešku situaciju, ali se nadamo, mi te pregovore nastavljamo i mi kao Savez penzionera nećemo odustati dok se vanredno ne povećaju sve penzije. Šta nam evo možete reći koliko ste zapravo zadovoljni brzinom odvijanja ostvarivanja prava na redovnu penziju u Tuzlanskom kantonu? Koliki je zapravo zakonski rok i da li se on uopšte poštuje? Što se tiče tog pitanja, to je izuzetno složeno pitanje. I najlakše je odgovoriti da mi nismo zadovoljni. Međutim, to ostvarivanje prava koje u zakonskom roku ide negdje 60 ili 90 dana, to je nekakav optimum da se dobije, ali kad su svi ispunjeni ti zakonski uslovi. Međutim, mi se ovdje susrećemo sa više problema. Podnosila zahtjeva za penziju je radio u nekoliko bivših država i onda imamo sporazum sa Srbijom, sa Slovenijom, sa Hrvatskom, Crnom Gorom, Makedonijom i dokle sve to se ne uveže, ne usaglasi, dođe.
Međutim, činjenica je da su rokovi izuzetno dugi, da mi nismo zadovoljni, da se čak i po godinu i više dana čeka na ostvarivanje prvog rješenja, a samim tim penzioner ne dobiva nikakvo pravo, izuzev što je povoljno u zadnje vrijeme, znači regulisana mu je zdravstvena zaštita. Tako da on predajom zahtjeva za odlazak u penziju, on stiče pravo na obezbijeđenu zdravstvenu zaštitu koje normalno ide na teret fonda PIO. Što možemo reći, koliko ste zadovoljni brzinom procedura u ostvarivanju različitih prava kada su, kao što su na primjer porodične penzije? Kakva je situacija sa porodičnim penzijama? Slična je situacija i sa porodičnim penzijama i onda mi to ovako sa jednom zabrinutošću posmatramo. Ako je penzioner redovno primao penziju i nakon njegove smrti nema nikakvih prepreka da naslednik penzije supruga ostvari pravo na porodičnu penziju i da se to bude u nekakvom normalnom periodu 60 do 90 dana. Međutim, imamo i tu problema, pa isto se čeka duže od tog zakonskog roka. Također, to nam povlači onak nešto drugo. Penziju koju treba da dobije penzioner za onaj mjesec u kom je nastala smrt, ona se ne može uručiti nasljedniku penzije dok se ne obavi ostavinska rasprava. Ostavinska sudska rasprava i ona ima svoj period, tako da se desi da izuzetno duži vremenski period, odnosno mimo procedura zakonom propisanim, neopravdano se odlaže, odnosno ne dobije se na vrijeme ta penzija, ne nastavi se znači prijem i ne dobije se zaostala ta penzija. Koliko otprilike se to čeka? Pa to se otprilike, mi u prosjeku to čeka se od 6 do 8 mjeseci i to je nedopustivo po našem. Naravno, pogotovo što ljudi moraju živjeti. Moraju ljudi živjeti i što imaju druge obaveze, jer su penzioneri svi uglavnom ili su imali određene kredite, ili su imali pozajmice kod banaka, ili su imali, mi to popularno kažemo, i lijekove na teku uzimaju na čekanje, tako da nije to baš samo jedna stvar prisutna, nego tu je prisutno prateći ti dosta stvari koji imaju negativan posle i ekonomski uticaj na sam život penzionera. Zijad Krnić, direktor Zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje Federacije Bosne i Hercegovine, izjavio je da je penzioni sistem potpuno stabilan i nije ugrožen odlaskom mlade radne snage iz Bosne i Hercegovine u ovom momentu. Šta vi mislite po tom pitanju? Pa mi mislimo da ta izjava je možda nesmotrena ili nije prenešena onako kako treba. Penzioneri žive od radnika. I sve što je više zaposlenih, a pogotovo više zaposlenih, oni koji imaju veća primanja, veći će biti doprinos, sigurnija je penzija i samim tim može se ići u povećanje penzija. A zakon je rekao da je 75% penzijski osnov od prosječne plate, a mi smo sad na 42%. Znači 32% nama treba, a odlaskom mlade snage, stručne snage, te produktivne radne snage, svakako utiče na kompletan sistem, ne samo na penzioni fond, nego nemamo tu ni dobrih naših stručnjaka, nemamo tu ni lekara, ni ekonomista, čak ni vozača, ni konobara, ni svi, a tražimo ovamo radnu snagu. Znači, broj jedan je da se poveća broj uposlenih, broj dva da se ukine rad na crno, da se uplaćuje doprinos na ukupno zarađenu platu, a ne da se isplaćuje na minimalnu platu, a da se u koverti daje još 600, 700 ili 1000 maraka, to je problem zakonodavstva. I mi se borimo da ovo što traže sindikati traže minimalnu platu 1000 maraka. Sad radnik ima tu 1000 maraka platu, ali je dobije na crno pa nema niko koristi. Znači dobije u koverti, ne ide preko računa, ne uplaćaju se doprinosi. To je lako popeglati. Primijenimo zakon i inspekcijske službe ne krade svoje poslove, vlada nek ne oslobađa nikoga od uplate doprinosa i imat ćemo platu minimalno 1000 maraka, imat ćemo penziju prosječno 700-800 maraka, tako da ćemo svi potaman živjeti, a ne treba nam tu mnogo. Samo da se pravilno rasporedi dio kolača koji ima. Bruto društveni proizvod nije raspoređen kako treba. Neko ima previše, a neko sasvim malo. Da, tačno tako. Ove godine je najavljeno i da porast penzija se očekuje, da će se znati tačno u aprilu zapravo koliki postotak. Šta očekujete, koliki porast penzije?
Ja ovdje moram da istaknem opet, da se vratimo na početak našeg razgovora. Zakon je stupio na snagu 1. marta. Član 79 zakona je regulisao svake godine usklađivanje penzija sa rastom bruto društvenog proizvoda i sa rastom cijena, troškovi života. 50% i 50% i to se dvoje sabere i onda dobijemo koliko će biti rast penzija. Do sada je, ove dvije godine su pokazale da je taj rast bio 3,5%. Međutim, nama taj rast ne treba niko da najavljuje. To je zakonska obaveza i to ne može ni jedna vlada ni reći neće ići, nego to je zakon. Ali nama treba nešto drugo. Nama treba vanredno usklađivanje svih penzija, što reguliše član 80, gdje treba povećati, što mi tražimo, 10% povećanje svih penzija, izuzev najvećih penzija, a da ta 3,5% ide normalno na tu osnovicu koja će se dobiti povećanjem penzija od 10%. Da. Kolika bi zapravo trebala biti penzija da bi penzioneri mogli pristojno živjeti? Evo, koliko trošite mjesečno? Znamo da mnogi penzioneri imaju potrebu i za lijekovima, nije to, tu su režije, normalno, tu su normalne stvari što su svima potrebne za život. A penzije su zaista sramotno niske. Kolika bi trebala zaista da bude realna penzija da bi jedan penzioner mogao da živi i da sebi obezbijedi sve lijekove koje mu treba? Pa realna prosječna penzija bi trebala da bude u skladu sa zakonom, a to je da bude 75% od prosječne plate i da se usklađuje svake godine ne sa rastom BDP-a i troškova života, nego sa rastom plata. Zakon je rekao sa rastom plata idu i rast penzija i normalno da bi penzioneri tu sa tom osnovicom bili bi zadovoljni oni i sa isplatnim koeficijentom 60 do 65% u ovom prelaznom periodu, a da u narednih 4-5 godina postignemo taj nivo. Znači, između 600 i 700 maraka bi trebalo ići na prosječnu penziju kako bi jedan pristojni i normalni život, odnosno kako mi to zovemo treću tu dob, našu starost, mogli ovako malo u jednom rahatluku da provodimo. Evo da kažemo, zaštititi penzije budžetom u cjelini, ne samo doprinosima, namjera je vlade federacije, zbog čega je Federalni zavod za penzijsko i invalidsko osiguranje najavio da od 1. januara ove godine prelazi se na trezorsko poslovanje. Šta će to zapravo značiti za sve penzionere? Kakav je vaš stav? Tu ima i dvije stvari. Prva stvar je da je sad penzioni sistem stabilan i da sa 31. 12. preko 70 miliona ima para posle isplaćene penzije u fondu. Druga stvar je što je sigurnost isplate penzija zagarantovana odlaskom u trezor. I veoma važna stvar jeste da se izborilo i da je vlada donijela odluku i da je to na parlamentu kod usvajanja budžeta rečeno da su penzioneri nulti prioritet u isplati iz budžeta kad je u pitanju trezorsko poslovanje. Znači, posle otplate javnog duga penzioneri će biti prvi i neće biti ugrožene isplata njihove penzije. Međutim, ima tu jedna druga stvar. Unosimo dio viška sredstava, ulazimo sa niskim penzijama i zakon je regulisao sav višak sredstava koja su ubrana od doprinosa idu u budžet i na raspolaganju su budžetu. Mi se bojimo da u okviru toga taj višak sredstava neće biti vraćen za adekvatno povećanje penzija i obezbijeđen rast mimo ovog zakona, nego za vanredno usklađivanje penzija koje mi tražimo. Jer samo na taj način možemo ići u obezbijeđenje normalnih penzija, jer moramo da shvatimo 52 mjeseca penzioneri nisu imali povećanje penzija prije stupanja na snagu zakona o PIO. A sad smo dobili 6,5% za ove dvije godine. A zato nismo dobili za 5 godina ništa. I evo što možemo reći za kraj, zapravo kakva je situacija sa penzionerima u RS-u i kolike su stvari te razlike između Federacije Republike Srpske kada je u pitanju penzioni sistem. Ima li tu neke prednosti na koje bi federacija trebala da se ugleda kada je u pitanju recimo Republika Srpska obrnuta? Pa ima prednosti kada je u pitanju, oni su svake godine do sada imali povećanje penzija 2 do 2,5 ili 3%. Velika je razlika sad zbog standarda. Tamo je manji standard, manje su plate i otprilike prosječna penzija je manja u RS-u za 100 maraka u odnosu na penziju u federaciji.
Ali to nije mjerilo. Mi se ne trebamo mjeriti sa onim koji je loši od nas, nego se moramo mjeriti sa ekonomskim parametrima koji su zakoniti. Znači da smo mi imali po 2%, onih 5 godina to bi bilo 10%, sadašnji 42%, to bi bilo 52 ili 55%, mi bi imali sada prosječnu penziju 550 maraka. E to je problem. I mi ćemo insistirati da ovu godinu ili narednu godinu da prosječna penzija mora ići odnosno da minimalna penzija mora ići na tu osnovicu od 500 do 550 maraka. Jer dokle god minimalna penzija ne dođe na odnos 1:7, neće doći do povećanja ostalih ovih viših penzija. Hvala vam evo što ste izdvojili vaše vrijeme, što smo pričali na ovu temu i o problemima jeli, sa kojima se susreću penzioneri. Želim vam da sljedeći put kada budemo razgovarali zapravo budu pozitivne stvari, da pričamo o tome šta se promijenilo evo od sada do tada i hvala još jednom. Hvala i vama i hvala vam što pratite i mi imamo stvarno interesantnije stvari i problema i mi smo sigurno korektor i ekonomskog i političke stabilnosti i na kantonu i u federaciji. Jer mi trošimo i na kantonu i na federaciji budžet kantona ili budžet federacije kroz uplatu PDV-a, kroz uplatu režijskih troškova i održavamo javna preduzeća kao penzioneri, jer da nije penzionera ta bi javna preduzeća otišla u stečaj. Hvala vam još. Hvala vam. Poštovani gledatelji i gost Tuzle danas bio je Haso Halilović, predsjednik Upravnog odbora Saveza penzionera Tuzlanskog kantona.